Naša vojska se pre svega oprema onim što razvija naš Vojno-tehnički institut i ostatak odbrambene industrije. Mi možemo da kažemo da tu vrlo dobro napredujemo. Neki 252 sistema naoružanja su uvedeno u naoružanje u zadnjih 10 godina, 107 u zadnje 4 godine. To je otprilike 9 puta više nego u nekom četvorogodišnjem periodu od recimo 2006. do 2008. Veliki deo toga su složeni borbeni sistemi i to je ono što značajno povećava koeficijent borbene sposobnosti vojske. Šta je tu također vrlo značajno? Oko 60 od toga su, tog pomenutog broja su takozvane nulte serije. Znate, kad završite naoružanje, uvedete u vojsku, prođe sva rigorozna ispitivanja, onda se osvaja serijska proizvodnja i tada industrija mora da dostigne odgovarajući tehnološki nivo da bi se to novo naoružanje proizvelo. I mi možemo s ponosom da kažemo da industrija sasvim dobro napreduje u tom smislu. Na kraju krajeva je to rezultat jedne desetogodišnje politike koja je rezultirala sa 550 miliona evra investicija. Na osnovu toga naše sposobnosti, evo vidite ovdje neke filmove tih laboratorija Vojno-tehničkog instituta gdje je najveći deo tog novog naoružanja nastao. I vidjet ćete te robotizovane linije za proizvodnju najsavremenijeg naoružanja. Znate kako kaže, to otprilike na tehnološkom nivou ono što se proizvodi, ono na čemu se proizvodi treba da bude slične tehnološke generacije. I mi smo to u dosta velikoj meri proizvodili. Ovdje vidite te robotske ruke za proizvodnju municije. Znači nekih 2,3 puta je povećana sposobnost, ukupni output odbrambene industrije na osnovu prethodnih investicionih ciklusa. U ovom novom treba, posle ovog novog treba porasti na 3,7 puta u odnosu, na primjer, na sposobnost 2015. godine. I mi možemo s ponosom da kažemo, na primjer, da je kapacitet naše municijaške industrije, na primjer, u proizvodnji prokalibarske artiljerijske municije dosta veći nego, na primjer, od Francuske. Nego od Francuske? Da, pa da. Tako da je, ali pred nama je još jedan dosta složen period, svo ovo novo naoružanje koje je uvedeno i te proizvodne koje su postavljene, znate, za svaki složeni borbeni sistem ciklus opremanja neki 5 do 7 godina. I mi smo uglavnom završili to što je bilo u neki 95% je ostvaren plan, tako je ovaj prethodni dugoročni plan razvoja sistema odbrane. Jednom odgovarajućom politikom i državnom politikom i dobrim odnosima sa ključnim faktorima svetskim koje smo dosta manje para jer smo ostvarili znatno veće sposobnosti od, na primjer, nekih okruženja. Opet težište je, kažem, na domaćoj proizvodnji. Nekih oko 400 komada složenih borbenih sistema, transportnih sistema i tako dalje je isporučeno vojsci iz domaće industrije. Još toliko je u proizvodnji isfinansirano, a ovaj novi plan koji se pravi